Potpisivanjem ugovora ozvaničeno je plasiranje mineralnog đubriva koje proizvodi Protect Forte grupa i proizvoda kompanije Limes na tržište Iraka. Ovaj izvoz pirotske firme realizovaće sa iračkom grupacijom Sulav. Velika prilika za nas da pokažemo u stvari šta proizvodimo, kakav kvalitet imamo, da se dokažemo i eto da otvorimo novo tržište. Samim tim ovo je velika prilika i za naš grad. Verovatno će postojati mesta i da se otvore i nova radna mesta ako bude potrebe za više proizvoda. To je mineralno đubrivo koje je 2015. godine dobilo nagradu za najbolju tehnološku inovaciju Republike Srbije i evo nakon 6-7 godina se to implementira sa jednim velikim ugovorom, izvoznim ugovorom. Svaki izvoz, odnosno svako povećanje izvoza pospešuje, da kažem, našu privredu, našu proizvodnju i stvaranje nove vrednosti. Vrednost ovih ugovora je više od 200.000 evra na godišnjem nivou, što je, navodi Petrović, oko 3% ukupnog izvoza Srbije u Irak. Očekuje povećanje obima posla i još bolju saradnju sa iračkom grupacijom koja posluje u mnogim oblastima, a to će, kaže, biti značajno i za grad i za celu državu. Da žele čvrstu saradnju sa pirotskim i drugim kompanijama iz Srbije potvrđuju i iz iračkog Sulava, grupacije koja važi za jednu od većih u severnoj regiji Iraka i zapošljava više od 500 radnika. Kada sam pre 6 meseci prvi put posetio Pirot, uočio sam sličnost u klimi sa Irakom. To pogoduje saradnji u primjeni mineralnog đubriva, koje proizvodi Protect Forte na našim prostorima. Sulav grupacija se sastoji iz nekoliko kompanija. Jedna od njih, Sulav Medical, bavi se i kozmetikom. To je otvorilo mogućnost za saradnju sa Limesom. Želimo da ostvarimo jaku saradnju sa firmama iz Pirota i iz drugih gradova Srbije. Sarađujemo već i sa niškim Jumisom. Potpisivanje ugovora u ugovornoj okružnoj privrednoj komori Pirot između iračke grupacije i dve firme iz Pirota bila je i prilika za druge lokalne kompanije da predstave svoje poslovanje i naprave prvi korak ka potencijalnom izvozu svojih proizvoda na tržište Iraka.